Evo, gledam sad, je li dobra ideja ili nije ideja, početi temu ovako, s kesom. A što s kesom? Pa tema je, javno pozivam SDA, SDP, njihovu stranku, pardon, stranku koja se zove Naša stranka, Narod i pravdu i ostale sve, da odriješe malo budžetsku kesu. Nije to teško, evo ovdje ja imam jednu kesu, manja jest, nije ova opet i pol milijardi budžeta Federacije Bosne i Hercegovine, manja jest, evo ako povučeš s jedne strane, neće profoloca, s druge odriješi se. I ovako odriješeš kesu i iskese dijeliš. Tako bi bar trebalo biti. Vlast je tu da radi za građane. Ono, kad kažu ministar, funkcija, što bi se reklo ministar i ministarka, ali to znači u prevodu i naslov od riječi sluga, a premijer, ono, Novalić, ovakav, onakav, ko veći sluga, on je još ono ko više u službi građana. Odatle je to sve nastalo i ova današnja tema, rješenje budžetske kese. Vidimo poskupljenja na sve strane, enormna, ekstremna. Ljudi više ne mogu živjeti ni s onim što su imali prije i bez ovih poskupljenja došlo je do krize zbog ove pandemije i posljedica pandemije. Sad došao rat, sad svega nestašica i nikom ništa. Premijer se hvali budžetom od 5,5 milijardi maraka za ovu godinu, rekordnim budžetom. Bruto društvenim proizvodom od 7,5, da je to, kaže, bolje nego u vrijeme prije pandemije, ono, predpandemijsko vrijeme. I to se javno obraća svima nama, premijer Fadil Novalić. I ne znamo koliko nam je dobro s njim i sa SDA i s ovim njihovim saučesnicima, SDP-om i ostalim. A onda s druge strane ništa ne rade konkretno da budu iz tih novaca, tih 5,5 milijardi iz te kese budžetske, nešto iz građana, da podijele ljudima, da daju subvencije ljudima koji svakako nisu mogli živjeti, jedva su živjeli prije ovog svega, evo sada pogotovo. Ulje 6,5 maraka, onako usput da kažemo. Sve ide ekstremno, još najavljuju, bit će još gore. A onda u sve ovo kažu mi nećemo subvencionirati više poskupljenje prirodnog gasa. A poskupit ćemo ga 21,7%. Pa onda tješte se građani, eto kaže proljeće, pa ljetni period, pa to poskupljenje ko neće vam toliko biti problem, jer kao manje ćete se grijati, ima sunce, pa će eto, od sunca biti grijanje, pa ćete manje trošiti to što ćete manje kuhati peć, ali tako već, šta ko radi naprijed. Bezobrazno je to. Zato je današnja tema. Pozivamo, dakle, vlast da subvencionira prvo, dakle, ovo poskupljenje plina, a i obezbijedi građanima koji su sa niskim primanjima, takvih je izrazito puno, većina penzionera, nezaposlenih, subvencijama na način da ljudima se omogući da lakše prežive i prožive svo ovo vrijeme dok ovaj rat ne prestane, dok se ne zaustavi, pa i pandemija, pa i svašta nešto što su nam namjerili uraditi. Dakle, prave se poskupljenja i ovakvog, recimo, plina za preko 20% u vrijeme kad se premijer hvali rekordnim budžetom, rekordnim ekonomskim mjerama u Federaciji Bosne i Hercegovine, ko nikad nam nije bilo bolje stanje nego što je to za vrijeme Fadila Novalića, SDA, SDP-a i tako dalje. E, sad, evo javno, dakle, već je to izvanično pisano saopštenje i prezentiram ga ovako, evo, i putem ovog direktnog kontakta. Pozivam premijera Fadila Novalića, njegovu vladu Federacije Bosne i Hercegovine i upozoravam ih da budžet Federacije Bosne i Hercegovine nije privatno vlasništvo SDA i njihovih saučesnika. I da taj novac je dužan koristiti na način da odriješe te budžetske vreće, odnosno kese, i da novac se raspodijeli da se pomogne građanima, da prežive ovaj period. Uključujući i ovo poskupljenje glasa. Jer će u protivnom biti jasno, ili možemo reći ponovo biti jasno, da se radi samo o hvalospjevima rekordnog budžeta, ekonomskih mjera, svega dobrog što su radili, zapošljavanja onih 100.000 ljudi, a da od toga ništa za građane nije bilo korisno. Usput, da ne bude sad samo SDA
upozoravani premijera Edina Fortu i njegovu vladu kantona Sarajeva, da su i oni dužni djelovati na način da shvate i razumiju da budžet kantona Sarajeva nije privatno vlasništvo. Svi ostali kantonalni premijeri, poslanici, raznorazni, tuzlanski ovi oni, da moraju u ovom periodu svakodnevno djelovati u cilju zaštite građana i smanjenja i poskupljenja i posljedica poskupljenja. Mogu oni to? Ili će vrlo brzo i SDA, i SDP, i njihova stranka, i ona Narod i pravda, i svi ostali imati vrlo značajan deficit glasova na narednim izborima.